Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u oktobarsko izdanje emisije TV Justice, magazin koji realizuje Balkanska regionalna istraživačka mreža u Bosni i Hercegovini. I ovog mjeseca izvještavamo se suđenja za ratne zločine koji se odvijaju pred sudom Bosne i Hercegovine. Priče o reformi pravosuđa, žrtvama, počiniocima, kao i svjedocima zločina samo su neki od sadržaja koje pratite u našim emisijama, a koje možete pratiti i na web stranici bim.ba. U ovom mjesečnoj emisiji pogledajte. U septembru pred sudom Bosne i Hercegovine je završeno suđenje za genocid u Srebrenici i zločine počinjene u Bugojnu. Znamo ko je hranio zatvorenike, znamo ko je tukao i isljeđivao zatvorenike. Znamo ko je iste slao na radove. Ti ljudi nisu ovde. Zločin bez počinilaca. Ovog oktobra obilježava se 16 godina od bombardovanja naselja Tesanjka. Imao on djecu. Da li je se pitao kako ubija tu malu nevinu djecu? Gost emisije TV Justice, predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, Milorad Novković. Sudne institucije u Bosni i Hercegovini se finansiraju iz 14 budžeta, dakle iz 14 izvora. To nema nijedan pravosudni sistem u regiji i šire. Pogledajte šta građani Tesanja misle o procesuiranju predmeta ratnih zločina pred sudom Bosne i Hercegovine. Nažalost, mnogi još nisu pred sudom koji bi trebali biti. Iznošenjem uvodnih riječi državnog tužilaštva i odbrana započelo je obnovljeno suđenje Radomiru Vukoviću i Zoranu Tomiću za genocid počinjen u julu 1995. godine u Srebrenici. Tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Ibro Bulić kazao je u uvodnom izlaganju pred apelacionim vijećem kako će dokazati da su optuženi Vuković i Tomić imali znanje o krajnjem planu istrebljenja Bošnjaka u Srebrenici. Prvostepeno vijeće je našlo dokazani van razumne sumnje da su optuženi ubijali muškarce Bošnjake u skladištu Kravica. Tomić iz automatske puške, Vuković bacanjem bombi u hangar. Intenzitet i način izvršenja potvrđuju njihovu odlučnost da ne ostave preživjele. Ono što je prethodilo ubijanju potvrđuje njihovo znanje o namjeri glavnih izvršilaca. Odbrane dvojice nekadašnjih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske usprotivile su se tvrdnji tužilaštva Bosne i Hercegovine, ističući kako ne postoji ni jedan dokaz kojim bi se potvrdili navodi optužnice. Odbrana optuženog Vuković Radomira svoju odbranu zasniva na dva stava generalna. Prvo, tvrdimo da optuženi Vuković nije uradio ono što mu se stavlja na teret, a druga stvar koja proizilazi iz prve, da nije izvršio krivično djelo genocida, kojemu se također stavlja na teret. Dokaze optužbe ne dokazuju odlučne činjenice koje se odnose na Tomić Zorana i njegovo navodno učešće u ubijanju zarobljenika u zemljoradničkoj zadruzi Kravica 12.7.1995. niti da je učestvovao u praćenju kolone zarobljenika. Sud Bosne i Hercegovine u aprilu 2010. izrekao nepravosnažnu presudu prema kojoj su Vuković i Tomić kao pripadnici drugog odreda specijalne policije MUP-a Republike Srpske iz Šekovića učestvovali u ubistvu oko 1000 zarobljenih muškaraca bošnjačke nacionalnosti u zemljoradničkoj zadruzi u Kravici 13. jula 1995. godine. Prema prvostepenoj presudi Vuković i Tomić su bili osuđeni na po 31 godinu zatvora. Uvažavajući žalbe tužilaštva Bosne i Hercegovine i odbrana optuženih, apelaciono vijeće je u junu ove godine ukinulo prvostepenu presudu i naložilo održavanje obnovljenog suđenja. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine u završnoj riječi zatražilo je da Momir Pelemiš bude osuđen na najmanje 30, a Slavko Perić na 45 godina zatvora zbog učešća u genocidu u Srebrenici, dok njihove odbrane smatraju da nisu krivi i da trebaju biti oslobođeni. Izricanje presude zakazano je za 20. oktobar. Tužilac Erik Larson istakao je da su Pelemiš kao vršilac dužnosti komandanta 1. bataljona Zvorničke brigade i Perić kao pomoćnik komandanta za bezbjednost ove brigade imali mogućnost izbora, ali da su uživali u funkcijama koje su obavljali.
Pelemiš je ubio preko 1500 ljudi, tek zbog želje da ne bude obični vojnik koji mora spavati pod vedrim nebom na terenu, umjesto u udobnom krevetu. Po mom shvatanju, to čini ove zločine još gorim u odnosu na nekoga koji ih je počinio zbog pogrešno usmjerenog osjećanja nacionalne mržnje. On je mogao postupiti drugačije, ali je svejedno izabrao da učestvuje u genocidu. Gospodin Perić je ubio preko 1500 ljudskih bića zbog profesionalne i lične ambicije. Po mišljenju tužilaštva, to je čak i gore nego da je učestvovao u genocidu zbog pogrešnog i nejasnog ubjeđenja u nacionalnu solidarnost. Od genocida je prošlo 16 godina, a od početka ovog glavnog pretresa skoro 3. Vrijeme je da se ostvari pravda za žrtve u ovom predmetu. Pelemiš i Perić su optuženi da su 15. i 16. jula 1995. godine učestvovali u ubistvima oko 1200 Srebreničana na vojnoj ekonomiji Branjevo i oko 600 muškaraca u Domu kulture u Pilici. Tužilac Larson smatra da su optuženi bili svjesni genocidne namjere i planova za pogubljenje muslimanskih zatvorenika. U završnim riječima odbrane Momira Pelemiša i Slavka Perića istakle su da optuženi nisu nikoga ubili niti naredili ubistva, kao i da nisu učestvovali u planu za masovno pogubljenje zarobljenih Bošnjaka. Iz tog razloga odbrane Pelemiša i Perića u završnoj riječi istakli su da tužilaštvo nije dokazalo krivicu optuženih i zatražili da budu oslobođeni optužbi za genocid počinjen u Srebrenici. Na suđenju za zločine u Bugojnu, odbrane Nisveta Gasala i Musaiba Kukavice istakle su da tužilaštvo nije dokazalo da su optuženi odgovorni za zatvaranje i mučenje zatvorenika u logoru na stadionu Iskra, te su zatražile oslobađajuću presudu. Sudsko vijeće izricanje presude zakazalo je za 26. oktobar. Mirza Kovač, branilac prvooptuženog, je kazao da je Gasal na dužnost upravnika logora u Iskri postavljen u septembru 1993. godine, a da se najveći dio dijela iz optužnice dogodio prije toga. Kovač je istakao da je Gasal pomogao da se poboljšaju uslovi za zatvorenike, te kako u logoru nije imao efektivnu kontrolu. Pod efektivnom kontrolom se ima smatrati u konkretnom slučaju ovlaštenje za zatvaranje, ovlaštenje za puštanje, a Gasal Nisvet nije imao to. Glavno komandujući, htjeli mi to ili ne, ja vam to moram reći, je imalo ratno predsjedništvo opštine Bugojno, pa možda i dalje, ja to ne znam, i zatim komanda 307. brigade. Branioci i optuženi ocijenili su da se oni koji su odgovorni za zločine u Bugojnu nalaze na slobodi. Optuženi Musaib Kukavica je naglasio da ne želi da odgovara za tuđa zlodjela i da nema ništa s nestancima zatvorenih Hrvata. Znamo tko je osnivač stadiona. Znamo ko je hranio zatvorenike, znamo ko je tukao i isljeđivao zatvorenike. Znamo ko je iste slao na radove. Ti ljudi nisu ovdje. Ovdje sam ja, odnosno jesu povremeno bili kao gosti. Naplatili svoj dolazak i otišli zadovoljni, možda malo zabrinuti. Ali ne trebaju se brinuti, to je bila lažna briga i uzbuna. Ne moraju se oni brinuti da će bilo ko od njih završiti ovdje gdje sam ja. Gasalo i Kukavici sudi se za zločine nad Hrvatima u Bugojnu zajedno sa Senadom Dautovićem, za kojeg se u optužnici navodi da je bio član ratnog predsjedništva, komandant objedinjene komande i načelnik stanice javne bezbjednosti u Bugojnu. Jedan od trojice optuženih za zločine počinjene u Bosanskoj krajini, Mehura Selimović, kazao je pred sudom Bosne i Hercegovine da nije bilo nikakve prisile prilikom uzimanja izjava od ratnih zarobljenika u Bihaću i Cazinu. Selimović je, svjedočeći u svoju korist, ispričao da nikada nije prijetio niti udarao zarobljenike, jer bi i službi vojne bezbjednosti 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine za koju je radio to moglo štetiti. Nikakve prisile nije bilo da se on mora sjetiti, da on mora znati to. Pa nama kao službi prisiljena i iznuđena informacija je samo mogla štetiti. Samo to odvuče u jednom drugom pravcu i gdje se on. Ja nikad nikog u životu nisam udario. Nikad nikog. Ja se u životu nikad nisam potukao. To nije u mom karakteru, ja tako ne funkcionišem.
Uz Mehuru Selimovića tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti Adila Ružnića i Emira Mustafića za zločine počinjene u Bosanskoj Krajini. Prema optužnici, Selimović, Ružnić i Mustafić su od 1994. do 1996. pomagali zatvaranje pripadnika vojske i policije Republike Srpske, te civila u zatočeničke centre u Bihaću, Cazinu i Bosanskom Petrovcu. Kako se navodi u optužnici, prilikom ispitivanja optuženi su zarobljenike fizički maltretirali. Prema optužnici, Selimović je bio referent za kontraobavještajne poslove i zamjenik načelnika odjeljenja vojne bezbjednosti 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine, Ružnić pomoćnik komandanta za poslove bezbjednosti, a Mustafić vojni policajac. Selimović je tokom svjedočenja u svoju korist dodao da je viđao povrede na zarobljenicima, ali da su te posjekotine i hematome zadobili prilikom zarobljavanja, a ne u kasarni Adil Bešić i zatvoru Luke u Bihaću. Za pogibiju 9 i ranjavanje više desetine ljudi u bombardovanju naselja Tesanjka još uvijek niko nije odgovarao. Najmlađa žrtva imala je 7, a najstarija 68 godina. Dok roditelji ubijene djece i druge žrtve negoduju što ni nakon 16 godina nisu procesuirani naredbodavci, a ni izvršioci zločina, u pravosudnim organima ne mogu da se dogovore ko je nadležan da završi istragu i podigne optužnicu. U poslijepodnevnim satima 8. oktobra 1995. godine na naselje Tesanjka palo je nekoliko aviobombi, koje su usmrtile 9 osoba. Među žrtvama bilo je 5 djece, starosne dobi od 7 do 11 godina. Oko 50 osoba je teže i lakše ranjeno. Nađa i Muharem Ćostović tog dana izgubili su 8-godišnju djevojčicu. Čuo sam stvari zvuk, avion, i vidio sam avion, iz njega je sam izbačeno kao bure, ja sam primijetio u tom momentu sam bure. I trčao sam od komande čete do kuće, ovdje pred kućom je bilo sve srušeno, faktički dejstva su bila puno dima, puno prašine. Prvi moment bio gdje su mi djeca. Zadesila sam se na raskrsnici Tesanjki kad je taj smrtonosni teret istešen na nas. Ona, među prvim žrtvama sam nas, 51 je ranjeno, 8 je poginulo, među kojima i moja kćerka Lijo. Vidio sam sina, ubasla ga detonacija u garažu, poletio sam da potražim ćerku, sa ćerkom sam prema hitnoj u Tesanj išao prema bolnici, izdahla mi je faktički na rukama, osjetio sam samo ovdje ovako rupu u glavi i na leđima na kičmi. Krv mi je faktički bila sve u tim ranama, u tim boltu. Izdahla me od prilike gore negdje oko jelaha, zadnji, da li je to mama na krkljaj neki, samo kao nešto iz zadnji uzdah, valjda, šta je, to je to možda tijelo, opuštanje tijela. Žena, ako mi je umeđu vremenu rekao da mi je žena ranjena, nisam za nju ni znao. Došao sam, nije mogla poznat, ona je bila u teškom stanju. Nisam joj mogao red ništa, ni za čerku, ni te... U stvari, pitala ona mene uvijek za čerku, nije nikad pitala za sina. Uvijek je pitala u tim momentima kako je, gdje je mala. Uvijek sam morao nešto slagati, nešto nema je tu, u bolnici, u Zenci, malo je ranjena. Dok na kraju nisam baš ono morao da joj reknem. Ja sam igrom slučaja preživla, ali saznala sam istinu nakon 4 dana da sam izgubila kćerku. Pošto sam bila u komi 24 sata, ljekari se borili za moj život. Ne znam šta da vam kažem. Tužno i žalosno. Jedan smrtonosni teret koji je istrešen na jedno malo dijete. Mislim, ne znam šta da vam kažem. Izgubila sam sve što sam imala. Ja imam 2 sina. Porodica Ćostović nije jedina kojoj je tog dana ubijeno dijete. Prije avionskog napada Azra Skula je šetala sa 2 djece. U vrijeme eksplozije zadesila se u dvorištu kod komšija. Njen 7-godišnji sin Haris je tada poginuo, dok su Azra i 3-godišnjak ćerka teško ranjene. Mislila sam da je VBR, da je nešto ispaljivalo je non stop i kasnije ništa ne znam više šta se desilo i šta je bilo. Onda sam kasnije, kad sam došla sebi poslije onog dima i magli i onog svega, vidjela sam svoje dijete, ovaj sin što mi je poginuo, ležao je ispred mene.
Ja sam otpuzala do ove kuće, što sam bila ranjena pred tom kućom, da tražim pomoć, da mi neko pomogne, ali nisam mogla da vidim ćerku svoju što je bila 4 godine iza mene, nisam se mogla okrenuti pošto sam bila ranjena i u glavu. I onda su mene uzeli komšije te u auto su me ubacili, oni su ostali, nisam znala šta je s njima. Unuca saznala da mi je sin poginuo, a curca isto da je ranjena. I eto, invalidi smo 80% i ja i ćerka. A sin od 7 godina je poginuo na mjestu. U avionskom napadu na Tešanjku u dvorištu porodične kuće ubijen je i penzioner Ibro Silajđić. Imao je 68 godina. Bomba koja je bačena proletjela je kroz njegovu kuću. Tu je ona unišla i 3 zida tamo izašla uz kuću od 1 metar vam u komšije. Pala je. Prošla je kroz frižider, kuhinju, tam trosje, dvose, regal. Sve je to razvaljeno bilo. Ma katastrofa. Ovdje ko sjedio je cigaru, pušio, ja sam unišla u kuću. I to je tako, eto, naišlo brzo. Kad sam pogledala s vrata, on je stajao. Drugi puta ne viđa se to, to je sve. Kodam si, ne znam kako bi se izrazila, luk bacio, bijelo, ko magla. Drugi put kad sam, on je tu pao, krv ide, što ono kažu, ko potok. Za ubistva i ranjavanje civila u naselju Tešanjka još niko nije odgovarao. Oni koji su ranjeni u bombardovanju Tešanjke, kao i članovi porodica ubijenih, o tom događaju su 1996. ili 1997. godine davali izjave kantonalnom sudu u Zenici, ali nakon toga im se niko od predstavnika pravosuđa nije javio. Nakon 16 godina predstavnici tužilaštva Bosne i Hercegovine i kantonalnog tužilaštva u Zenici ne mogu da se dogovore u čijoj je nadležnosti ovaj slučaj. Tužiteljstvo BiH radi na predmetima ne samo za jedno područje, mi radimo na predmetima od Bihaća do Trebinja, od Bijeljine do Čapljine, dakle pokrivamo cijelu Bosnu i Hercegovinu, predmeta jako puno i zbog toga javnost molimo i apeliramo na razumijevanje ove situacije. Naravno, kad bude donesena odluka, javnost će svakako biti obaviještena. Žrtve su nezadovoljne jer već 16 godina čekaju da zbog avionskog bombardovanja Tešanjke odgovaraju i naredbodavci i izvršioci. Bilo bi mi drago da ga pogledam u oči, ali ne znam da bimo mogla šta rijeti ili nešto. Opet kažem, ima Bog. Ali volila bi da znam sam ko mi ubio dijete, ja sam živa, opet živim i sve. Sam da mi je znati ko je to. I jedina mi je želja, ako je taj ubica među živima, da ga ja upoznam, da ga pogledam u oči, da ga pitam. Ima li on djecu? Da li je se pitao kako ubija tu malu nevinu djecu? Volio bi samo da znam ko je, naprimjer, to mogo da uradi, naprimjer. Ne znam, teško mi inače, kad se sjetim takvih momenata. Želim da mu se sudi, a najviše bih volila da mu sude roditelji. Zaista, volila bih samo da mu sude roditelji. Da bi to bila jedina pravda. I onom ko je to naredio i ko je to počinio. Gost mjesečne emisije TV Justice je predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, gospodin Milorad Novković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali pozivu. Kako ste vi, gospodine Novkoviću, zadovoljni sa procesuiranjem ratnih zločina u Bosni i Hercegovini? Ja lično smatram da je potrebno veće angažovanje i sudova i tužilaštava na svim nivou kako bi se ostvarili rokovi za procesiranje predmeta ratnih zločina kako je to propisala strategija za procesiranje tih predmeta. Postoje određene okolnosti koje doprinose da procesiranje predmeta ratnih zločina se ne odvija dinamikom kako je to planirano u strategiji. Najveći dio tih okolnosti su objektivne prirode, a ima isto tako jedan dio okolnosti gdje je potrebno sa većim angažmanom i organizacijom da se uključe naročito tužilaštvo Bosne i Hercegovine i entitetska tužilaštva. Poznato je nama da postoji određen broj predmeta gdje su prijave podnijete prije 5 ili 6 godina, a koji nisu u postupku procesuiranja, a isto tako nam je poznato da
postoji jedan broj najsloženijih predmeta i najprioritetnijih predmeta po strategiji koji se ne procesuiraju. Dakle, nadzorno tijelo će održati sastanak sa svim tim tužiocima i u tom pravcu donijeti određene svoje predloge i donijeće određene odluke kada je to u pitanju. Da li ovako sada kada kažete da treba da se pomogne tužilaštvu, da li onda očekujete da ipak možemo te rokove da stignemo? Pa ja sam još uvijek optimista da se mogu postići rokovi za procesiranje predmeta ratnih zločina koji su predviđeni u strategiji s tim da se kao osnovno pitanje riješi, a to je da raspodjela predmeta između pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine i entitetskih pravosudnih institucija se odvija daleko, daleko na jedan efikasniji način i da se izvrši materijalna podrška i logistička podrška entitetskim sudovima i tužilaštvima. Nedavno ste izjavili da pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini ne funkcioniše baš na najbolji način. Na što ste konkretno mislili i šta bi tu trebalo da se uradi kako bi se popravio funkcionisanje? Ja sam izjavio da pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini, odnosno pravosuđe u cjelini, nije efikasno i da tu treba da se preduzmu određene mjere. Kao predsjednik Visokog sudskog tužilačkog vijeća i vijeće u nekoliko navrata razmatralo koji su uzroci i moramo biti svjesni jedne činjenice da je ova zemlja izašla iz rata sa jednim malim brojem sudija i tužilaca, da su posljedice rata stvorile jedan neobičajeno veliki broj predmeta, imovinsko-pravnih, svih vrsta predmeta, da je u poratnom periodu na desetine hiljada ljudi ostalo bez posla, ostalo bez imovine, da je izvršena privatizacija, da su pokrenuti mnogi stečajni postupci i to sve rješava se u sudovima i tužilaštvima. Dakle, generisan je jedan ogroman broj predmeta koji sve treba da se procesuira u sudovima i to su uzroci neefikasnosti pravosuđa. Međutim, mnogo toga za 7-8 godina se učinilo od kad traje ova reforma i najveći broj predmeta je riješen. Međutim, treba vremena i treba strpljenja da se svi ti predmeti procesiraju. Visoko sudsko i tužilačko vijeće je također nedavno zatražilo da ima veće ovlasti pri određivanju budžeta za sve pravosudne institucije. Zašto je to bitno i da li ste još uvek takvog stanovišta? Pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini se finansiraju iz 14 budžeta, dakle iz 14 izvora. To nema ni jedan pravosudni sistem u regiji i šire i svakako da to fragmentarno finansiranje pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini ima svoje negativne implikacije na efikasnost pravosuđa. Kao predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, da li smatrate da su potrebne neke reforme unutar Visokog sudskog i tužilačkog vijeća? Stručnjaci iz međunarodnih organizacija, a isto tako i domaći stručnjaci su procijenili još davne 2000. godine da je potrebno izvršiti jednu temeljitu reformu i ta reforma je izvršena kako u pogledu legislative, tako u pogledu određenih kadrovskih promjena i u pogledu finansiranja pravosudnih institucija. Ove dvije reforme su značajno uznapredovale, međutim, kad je finansiranje pravosudnih institucija, potrebna je još tu određena dogradnja u toj reformi i svakako reforma je dostigla jedan svoj stepen i došla je u fazu kad su potrebne određene izmjene u reformi, izmjene zakona o Visokom sudskom tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine, a mi smo i pokrenuli unutar vijeća određene prijedloge, inicijative za izmjenu tog zakona, a svakako sada je došao dobro strukturalni dijalog i gdje će doći, ja očekujem, do značajne podrške dosadašnjoj reformi pravosuđa, a tamo gdje nije u potpunosti ostvarena, da će ovaj strukturalni dijalog upravo pomoći da se reforma dovrši do kraja i da imamo efikasno
nezavisno, stručno i profesionalno pravosuđe u Bosni i Hercegovini. Hvala još jednom što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gost emisije TV Justice. Hvala i vama i vašim gledalcima. Da li pratite suđenje za ratne zločine pred sudom Bosne i Hercegovine? Vrlo često. Pa kad imam vremena. Ponekad. Ne. Zašto? Nemam vremena, radim previše. Ne. Pa slabije pratim, da vam kažem otvoreno. Pa, prilično. Ne pratim. Slabo, nemam vremena, stvarno. Ja to plaho pratim. Pred sudom Bosne i Hercegovine manje, nešto sam više pratio tamo u Hagu, ali onako kad se uhvati vremena, jel nisam nešto posebno. Pa pratim. Da. Ma rado prati. Ne pratim, nemam vremena. Šta mislite o tim suđenjima? Pa svako koji učinio zločin treba da odgovara. Nemam riječi, jednostavno nemam riječi. Što god da se događa, to će oni opet razriješiti kako trebaju. Ko je kriv, nek odgovara. Ko je kriv, nek se osudi, ko nije, nek se pusti. Tako. Ja sam za to da se svako kazni ko je kriva. Nažalost, mnogi još nisu pred sudom koji bi trebali biti. Ne zanima me da sam politika i to... Što dalje bolje? Neke stvari se možda razvlači nepotrebno, neke stvari se i ne uzimaju u obzir tam na tim sudovima i tako. Dosta svjedočenja se ne prihvati i svašta nešta. Pa, ništa, čekam da se privede što brže kraju i da pravda bude zadovoljena, to je to. Pa nisu dobra zato što nisu ovi osuđeni koliko bi trebali da budu, koji su krivi. To ima neko ko to skloni, utuši, a to treba kažnjavati, obavezno i strogo kažnjavati. Bilo je to sve u oktobarskom izdanju TV Justice. Podsjećamo da našu emisiju možete pratiti na internet stranici bim.ba, na kojoj čitajte i dnevne izvještaje koji se tiču procesuiranja predmeta ratnih zločina pred sudom Bosne i Hercegovine. Gledajte nas i sljedeći mjesec.